Ideja o kanalu Morava i dalje živi. I ne samo to. Dodatni gaz stogodišnjem snu, kako ga naziva ministar Bačević, daje pozitivna studija izvodljivosti koju je dostavila China Gezuba Corporation. Stigla je ta famozna studija i vi imate prilike da je sada vidite iz moje ruke. Srbija od postanka i svih narednih vekova nema veću razvojnu šansu od ovoga što vam ja sada pokazujem. Jer iz ove studije proističu mogućnosti za hiljade i hiljade različitih projekata. Bačević smatra da će izgradnjom kanala profitirati saobraćaj, ali i poljoprivreda, energetika i turizam. Ovaj projekat Srbiju svrstava u evropske velesile. Ne zbog toga što će Moravom da krstare brodići i brodovi, već zbog toga što se kroz ovaj projekat da je saobraćaj samo jedna od aktivnosti koja, verujte, najmanje profita donosi. Bačević tvrdi da će kanal ojačati geostratešku važnost Srbije, ali priznaje da zemlja nije u stanju da se zbog toga zadužuje. On kaže, međutim, da je kineska državna kompanija zainteresovana da se uključi u izgradnju kanala do Soluna.